Miloradu Dodiku se ne žuri u Evropsku uniju. Otvaranjem pregovora BiH sa Unijom otvorili bi se i neki drugi procesi, kazao je bivši predsjednik SDS-a Mladen Bosić. Ilustrujući tu tezu, Bosić je, gostujući u programu federalne televizije, naveo slučaj Hrvatske, gdje je najviše za ulazak te zemlje u Evropsku uniju radio Ivo Sanader, bivši hrvatski premijer, koji je na kraju završio u zatvoru zbog koruptivnih radnji. Sjetite se samo Sanadera, on je najviše uradio za Hrvatsku na evropskom putu i na kraju je završio kako je završio, kazao je Bosić, koji je poslanik SDS-a u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. On je rekao da BH vlasti skoro ništa nisu uradile na evropskom putu i da se samo u javnosti pravi privid da nešto rade.